Naš novinar Aleksandar Nićiforović dobitnik je nagrade medijskog konkursa Drugačije od drugih, na kojem su novinari lokalnih, regionalnih i nacionalnih medija učestvovali prilozima i tekstovima o praksi u lokalnoj samoupravi. Kategorija prevencije i upravljanja vanrednim situacijama na lokalnom nivou. Dobitnik je Aleksandar Nićiforović, novinar televizije Novi Pazar, koji je prilogom Mini Brane maksimalno Twitter pokazao da odgovorna lokalna samouprava može sprečiti razorne posledice političkih podataka. Stalna konferencija gradova i opština uručila je danas nagrade novinarima koji su na medijskom konkursu Drugačiji od drugih uradili najbolje priloge o praksi lokalnih samouprava u Srbiji. Najbolje priloge uradili su novinarka Televizije Balkan Ruža Hinić, novinar Televizije Novi Pazar Aleksandar Nićiforović i novinari Radio Televizije Srbije Višnja Višnjić, Natalija Vidić i Tamara Tankosić. Za nas, novinare na lokalu, ovi konkursi su idealna prilika da uradimo kvalitetnu priču, profesionalnu priču, obzirom na svakodnevne najčešće političke teme kojima se bavimo novinari na lokalu. Tako da, eto, učestvovat ću i dalje. Hvala još jednom. Generalni sekretar Stalne konferencije gradova i opština Đorđe Staničić rekao je da ove godine na konkurs pristiglo 55 kvalitetnih medijskih priloga, što pokazuje da se mediji bave svakodnevnim životom ljudi u gradovima i opštinama u Srbiji.